U okviru projekta poboljšanje zapošljavanja Romkinja u opštini Veliko Gradište, koji opština Veliko Gradište realizuje u partnerstvu sa Udruženjem Inkluzija Danas, ove nedelje završena je treća sertifikovana obuka namenjena početnicima u poslovanju. Obuka ima za cilj da osposobi žene romske populacije za samozapošljavanje. Osim seta sertifikovanih obuka, u toku su i program stručne prakse, obuka starih zanata i korišćenje kompjutera. Projekat se sprovodi u okviru programa EU Podrška inkluziji Roma, koji finansira Evropska unija, a sprovodi Stalna konferencija gradova i opština, Savez gradova i opština. Cilj projekta je unapređenje socijalno-ekonomskog razvoja i socijalne uključenosti romske zajednice u opštini Veliko Gradište.